Punih 10 godina ispred kantonalnog suda u Tuzli okupljaju se obespravljeni radnici sa ovog kantona. Podršku Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine na čelu sa Ismetom Bajramovićem, kažu, nikada nisu imali. I zbog toga je osnovan sindikat solidarnosti Tuzlanskog kantona. Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine je izdajnik radnika. Predstavlja samo politiku u zavisnosti od toga ko je na vlasti, smatraju sindikatu solidarnosti. Oni su prodali i izdali radničku klasu. Oni su ovi radnici, zahvaljujući njima radnici su danas postali robovi. Znači oni su jednostavno u službi vlasti i mi takav sindikat ne priznajemo. Uostalom zbog toga smo i osnovali sindikat solidarnosti zbog njihovog nerada. Borba za tuzlanske radnike za Bajramovića nikad nije bila prioritet. Nije se pojavio ni na jednom protestu ovih radnika, a protesti se održavaju punih 10 godina svake srijede, što je više od 500 protesta. Situacija u državi ekonomska sve gora i gora, sve teža i teža, ali nažalost Bajramović je dobro, on ima 3.500 maraka primanja, zaposlio je svoje preko, zahvaljujući policiji i političarima, uposlio je sve svoje najbliže, tako da on nema potrebe da brine za svoju egzistenciju. Osim Saveza samostalnih sindikata, kome su radnici na zadnjem mjestu prioriteta, ništa boljim ne smatraju ni kantonalno tužilaštvo. Takvi slučajeva ima, još gdje ljudi imaju pravosnažne izvršne presude, kako u Federaciji, tako u Republici Srpskoj. To je isti scenario, ljudi su uvezani, ne znam, evo, čekamo odgovor da vidimo zašto se pravosnažne presude ne izvršavaju. Tužilaštvo da radi svoj posao, onda jednostavno mi bi imali riješeno pitanje. Danas ne bi bili ljudi ovdje već 10 godina. Evo, Poliol Kem je prvi ovdje počeo protestirati 10 godina, oni su tu, a još nisu riješili svoj problem. Članovi sindikata Solidarnosti danas su pružili podršku radnicama borca iz Banovića. One sedmicu dana protestuju ispred federalne vlade u Sarajevu.